Poštovani gledalci, dobrodošli u najnovije izdanje emisije Mobil Auto. Danas vas pozdravljamo iz mesta Leiden, koji se nalazi na sredokraći između Amsterdama i Haga u Holandiji. Naime, ovde je Toyota Motor Europa za specijalizovane novinare iz autoindustrije organizovala jednu pravu test vožnju najnovijeg Toyotinog modela Yaris 2017. Yaris se prvi put na tržištu Evrope pojavio 1999. godine, druga generacija 2005. treća 2011. 2012. predstavili su novi hibridni motor u ovom modelu, a evo 2017. praktično to je nekakva četvrta generacija, međutim oni kažu, ok, nije to nova generacija jer nismo je postavili na novoj platformi, već je na neki način facelift, ali s obzirom da je u njega ugrađeno preko 900 novih delova i sistema, da je u njega utrošeno preko 90 miliona evra u njegov razvoj, zaista se može reći da se radi o novom Yarisu 2017.